Nesib Malkić rođen je 5. jula 1961. godine u Gornjim Dubravama u općini Živinice. Bio je peto od 6 djece Hamdije i Ajke. Njegov otac radio je u drvnoj industriji, a majka mu je bila domaćica. Odmah po završetku osnovne škole u Gornjim Dubravama upisuje srednju vojnu školu u Sarajevu i započinje svoju blistavu karijeru oficira nekadašnje Jugoslovenske narodne armije. Odličnim uspjehom završio je Vojnu akademiju odsjek ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana. Nakon početka otvorene agresije snaga Jugoslovenske narodne armije na našu zemlju, Nesib Malkić se priključuje patriotskim snagama u Živinicama. Poginuo je 25. oktobra 1993. godine u rejonu Crne rijeke kod Olova. Bio je nosilac ordena Zlatni ljiljan, a posthumno je odlikovan i ordenom Narodnog heroja Oslobodilačkog rata.